Poštovani gledalci, počinju vesti za četvrtak 21. oktobar 2021. godine. Moje ime je Suzana Popović. COVID-19 virus potvrđen kod još 224 lica sa teritorije Zlatiborskog okruga. Za sve zatvorene ugostiteljske objekte od subote se uvode COVID propusnice. Zahvaljujući lepom vremenu intenzivirani radovi na rekonstrukciji puta Kokin Brod Pribojska banja. Bespovratna sredstva za 21 poljoprivredno gazdinstvo u Prijepolju. Danas je isplata redovne, a sutra privremene novčane naknade za nezaposlena lica za mjesec septembar. Nova Varoš u maju naredne godine, jedan od domaćina mini mosi igara. Danas pretežno sunčano i toplo vreme, najviša dnevna temperatura do 24 stepena. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje Užice, od juče COVID-19 virus potvrđen je kod još 224 lica sa teritorije Zlatiborskog okruga. Prema izveštaju Zavoda za javno zdravlje Užice, od juče COVID-19 virus potvrđen je kod još 224 lica sa teritorije Zlatiborskog okruga. Užice 66, Nova Varoš 25, Požega 25, Prijepolje 22, Priboj 20, Arilje 19, Čajetina 17, Kosjerić 13, Sjenica 10 i Bajina Bašta 7. Od početka epidemije do juče ukupno je potvrđeno 45.961 slučaj infekcije koronavirusom COVID-19 na teritoriji Zlatiborskog okruga. Juče je na sednici kriznog štaba doneta odluka da se od subote 23. oktobra u 22 časa uvedu COVID propusnice za sve zatvorene ugostiteljske objekte, kafiće, barove i restorane. Krizni štab za borbu protiv koronavirusa zasedao je juče zbog trenutne epidemiološke situacije i donesena je odluka o uvođenju COVID propusnica od subote 23. oktobra u 22 sata, koje će važiti za sve zatvorene ugostiteljske objekte, barove, kafiće, klubove ili restorane. Odluka, a kao što ste i vidjeli, da od subote, sada ove subote 23. oktobra od 22 časa, uvedemo COVID propusnice za sve ugostiteljske objekte u zatvorenom prostoru. Zato što mi i dalje imamo na snazi opet kao epidemijsku meru koju nismo menjali, dakle da ugostiteljski objekti rade do 1 čas ujutru, u tom smislu ni ne možemo da uvodimo sada ovo po noćnim klubovima, a ni nemamo tu šifru delatnosti, tako da svim ugostiteljskim objektima, dakle, restoranima, kafićima, barovima, svim sličnim objektima, nakon 22 časa od subote 23. oktobra nećete moći da budete u zatvorenom prostoru bez validne COVID propusnice. Kao što sam pričala, imali smo tu nekoliko problema koje smo pokušavali da rešimo u skladu sa svim našim zakonima. Ne možemo da izvučemo iz baze podataka Ministarstva unutrašnjih poslova fotografije da bi ih stavili na postojeće COVID propusnice, zato što bi to bila obrada podataka za koje nisu uzimane te fotografije, tako da je poverenik bio apsolutno protiv toga. Našli smo način da COVID redari ili druga ovlašćena lica koja treba da kontrolišu COVID propusnice mogu da traže na uvid uz COVID propusnicu lični dokument sa fotografijom, bilo da je to lična karta ili pasoš ili bilo koji drugi dokument sa fotografijom koji je zvaničan lični dokument izdat od strane zvaničnog organa, ali za to vlada mora da donese posebnu uredbu da bi to dozvolili, tako da će vlada Srbije sutra na svojoj redovnoj sednici usvojiti uredbu o dopunama uredbe o merama za sprečavanje i suzbijanje zarazne bolesti COVID-19, koja će praktično dozvoliti da pravno lice ili preduzetnik, odnosno organizator događaja koji pruža usluge iz člana 13a ove uredbe, dužan je da identitet nosioca COVID sertifikata proveri uvidom u važeći dokument sa fotografijom. Premijerka je rekla da ko bude kontrolisao COVID propusnicu imaće pravo da traži lični dokument poput lične karte, ali da će vlada Srbije to urediti uredbom na današnjoj sednici.
Radovi na rekonstrukciji puta Kokin Brod Pribojska Banja intenzivirani su zahvaljujući lepim danima. Trenutno se postavlja prvi sloj asfalta na deonici dužine od 2 km. Što se tiče saobraćaja, on se odvija bez zastoja na izmeničnim propuštanjem vozila. Radovi na kompletnoj rekonstrukciji puta Kokin Brod Priboj u dužini od 27 km počeli su krajem jula. Lepo vreme dozvolilo je da se počne sa postavljanjem prvog sloja asfalta, kao i nastavak zemljanih i betonskih radova. Sa slojem habajućeg sloja završava jedna deonica od 2 km sa svim radovima. Trenutno se nalazimo sa zemljanim radovima u nastavku prema Kokinom Brodu i u narednih nekoliko dana očekivamo do kraja sljedeće nedelje očekivamo i asfalt na ovom delu trase puta. Trenutno se izvode betonski radovi na propustima, na svim proširenjima gdje je projektom to predviđeno, postavljanje drenažnih cevi i to je to što se tiče projekta u ovom delu trase puta. Što se tiče odvijanja saobraćaja, nema većih zastoja. Saobraćaj se odvija propuštanjem vozila, znači bez ikakvih nekih velikih zastoja, iako se vrši asfaltiranje. Na dan asfaltiranja habajućeg sloja radit će se pun profil puta i tada će se obustaviti saobraćaj. Obustava saobraćaja će biti blagovremeno najavljena i trajaće najmanje 2 dana. Inače, ukupna vrednost rekonstrukcije ovog puta je 8 miliona evra. Fondacija Ana i Vlade Divac u saradnji sa opštinom Prijepolje obezbedila je bespovratna sredstva za 21 poljoprivredno gazdinstvo u iznosu od 2 milijona 700.000 dinara. Opština Prijepolje u saradnji sa Fondacijom Ana i Vlade Divac obezbedila je bespovratna sredstva za 21 poljoprivredno gazdinstvo u Prijepolju. Opština Prijepolje je iz svog budžeta za tu namenu opredelila sredstva u iznosu od 2 miliona dinara, dok je Fondacija Ana i Vlade Divac učestvovala sa 700.000 dinara. Javni poziv opština raspisala, konkurs je bio objavljen, trajao je mjesec dana, 56 zahteva je bilo. To je za podsticaj do 45 godina mladih poljoprivrednih proizvođača. Od tih 56 svaki je od strane komisije jednog predstavnika fondacije Ana i Vlade Divac i 2 predstavnika iz opštine, svi su, što kažu, trijerisani, odnosno svima je pogledano gazdinstvo i od tih 56, 21 poljoprivredni proizvođač je dobio subvenciju, znači bespovratna sredstva, ona se kreću negdje od 70 do 180 hiljada dinara. Prema rečima Despotovića, stručna komisija je izašla na teren i obišla poljoprivredna gazdinstva kako bi tom prilikom izvršila bodovanje i prema tim bodovima napravljena je rang lista. A poljoprivrednici iz Prijepoljskog kraja najčešće se opredeljuju za plastenike i neke manje poljoprivredne mašine. Obično su plastenici i neke manje mašine, znači neke recimo motokultivatori, onda kosačice i tome slično. Znači neki manji sistemi za navodnjavanje, to otprilike ono što nisu mogli verovatno da konkurišu sa 65% za također subvencije koje opština daje, oni su ovdje bukvalno dobili kompletan iznos od recimo ako je ta cifra do 180.000 gdje je bio neki maksimum, a to kažem do sada je negdje bilo od 15 do 20 se tih poljoprivrednika kretalo. Znači sad je imala su ta sredstva zato što su neko je kupio za 70.000 novu konstrukciju za plastenike, neko je kupio neku mašinu, ali to je znači negdje prilike tako što se tiče tih mašina, odnosno sve ono što im treba u svom domaćinstvu, odnosno da bi pospešili svoju poljoprivrednu proizvodnju. S komisije je bio i predstavnik fondacije i mislim da je to urađeno na jedan, bez žalbi, imali su pravo čak neki da se žale, nije čak ni imalo žalbi. Opština Prijepolje već dugi niz godina uspešno sarađuje sa Fondacijom Ana i Vlade Divac, a na ovom konkursu pravo su imala da učestvuju sva lica starosti do 45 godina. Prema najavi Nacionalne službe za zapošljavanje, danas će biti isplaćena redovna novčana naknada za nezaposlena lica za mjesec septembar. Sutra će se vršiti isplata privremene novčane naknade.
Nacionalna služba za zapošljavanje obavestila je javnost da će preko poštanske štedionice izvršiti isplatu redovne i privremene novčane naknade za mjesec septembar 2021. godine. Redovna novčana naknada za nezaposlena lica bit će isplaćena danas, dok će privremena novčana naknada za lica koje žive na i izvan teritorije Kosova i Metohije biti isplaćena u petak 22. oktobra 2021. godine. A Nova Varoš bit će jedan od domaćina mini mosi igara koje su planirane da se održe u maju naredne godine. Na osnovu inicijative Sportskih saveza Prijepolja, Priboja i Nove Varoši održan je inicijativni odbor za organizaciju mini mosi igara koje će biti organizovane u maju naredne godine. Ideja je bila da, pošto je Prijepolje dobilo samo jednu disciplinu igara mladih, to je bio mali fudbal, Priboj je dobio pet, a mi smo dobili tri, onda da mi angažujemo što više dece naše u igre i da to nazovemo igre mini mosi, zato što bi to bilo za decu do 15 godina, odnosno zaključno sa 8. razredom, da učestvuju u pet disciplina. To su atletika, košarka, odbojka, rukomet, fudbal. I tu bi uključilo naravno i devojčice i dečake, s tim što imamo jedan mali problem, ove sve tri opštine nema ni jedan klub u muškoj odbojci. Tako da tu će biti samo devojčice. U atletici će biti pet disciplina, košarka, rukomet i mali fudbal. Mini mosi igre zamišljene su kao jednodnevne i održat će se 15-dnevno u opštini Priboj, Prijepolje i Nova Varoš. A nakon sabiranja poena na takmičenju u sve tri opštine bit će dodeljene nagrade. Ideja je bila da uključimo što više naše dece, odnosno iz ove sve tri opštine, i da naravno tražimo saglasnost lokalnih samouprava. Naravno, dobili smo sve tri opštine, smo dobili saglasnost predsjednika opština da to organizujemo i da nekako te jednodnevne, znači zbog pandemije, da budu jednodnevna takmičenja i da se deca, što više dece uključi u sport. Iz Sportskog saveza Nova Varoš kažu da će mini mosi igre Novoj Varoši biti od velike pomoći prilikom organizacije velikih mosi igara, koje bi trebalo da se održe polovinom jula naredne godine. Danas nas očekuje pretežno sunčano i toplo vreme sa najvišom dnevnom temperaturom do 24 stepena. Danas u Srbiji jutro hladno, ponegde slab prizemni mraz, po kotlinama kratkotrajna magla. U toku dana pretežno sunčano i toplo vreme, u toku noći na severu na oblačenje sa slabom kišom. Vetar slab i umeren južni i jugozapadni. Najniža temperatura od 1 na najviša dnevna do 24 stepena. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve što smo vam pripremili u najnovijim vijestima. Mi vas pozivamo da ostanete uz program naše televizije. Hvala na pažnji i doviđenja.